Ministarstvo prosvjete uz podršku udruženja roditelji pokrenulo je novi sistem za borbu protiv nasilja u školama, saopšteno je iz tog vladinog resora. Iz Ministarstva prosvjete su kazali da je u toku formiranje školskih timova za borbu protiv nasilja u svim školama, da će biti angažovani zaštitari u jednom broju škola i da će disciplinske mjere protiv učenika biti izmijenjene. Kako su naveli, direktori će snositi mnogo veću odgovornost ako ne reaguju adekvatno na vršnjačko nasilje, jer će to biti jedan od mogućih uslova za razrješenje. Sve te mjere, kako su kazali, samo su dio programa za suzbijanje nasilja i vandalizma u školama, koje je ministar prosvjete Damir Šehović predstavio danas direktorima škola i javnosti. Mi već neko vrijeme, već nekoliko mjeseci na ozbiljan, odgovoran i sistematičan način se bavimo ovom problematikom. Kreirali smo novi koncept, novi sistem borbe protiv vršnjačkog nasilja koji smo zajedno sa kampanjom htjeli da promovišemo od početka naredne godine. Međutim, dva nemila događaja koja su se desila u dvije crnogorske škole su nas motivisala da požurimo sa time i da već sada, na kraju godine, u direktnoj komunikaciji sa vama kao najodgovornijim ljudima vaspitno-obrazovnih ustanova, podijelimo informacije tim povodom i da saopštimo šta su naši dalji planovi u odnosu na vršnjačko nasilje i vandalizam u školama. Dakle, mi kreiranjem ovog novog koncepta, kad kaže mi, mislim na sistem obrazovanja, preuzimamo svoj dio odgovornosti i ne bih rekao očekujemo, već zahtijevamo da i drugi nadležni organi, ali i roditelji, preuzmu svoj dio. Jer škola ne može biti zamjena ni za roditelje, ali škola ne može biti zamjena ni za centre za socijalni rad, niti za druge državne organe koji su gotovo jednako kao i mi pozvani da se suočavaju s ovim problemom. Direktorica Udruženja roditelji Kristina Mihajlović, koja je i članica nacionalnog tima protiv nasilja u školama, podržala je mjere, rekavši da su one pokazatelj da državni organi i nevladine organizacije mogu ozbiljno i kvalitetno da sarađuju. Udruženje roditelji se ovom temom bavi aktivno posljednjih nekoliko godina kroz projekat koji je i Milica pomenula od prošle godine. I zajedno sa Ministarstvom prosvjeta smo radili na realizaciji brojnih aktivnosti, a učestvovali smo i u posebnoj radnoj grupi koja je radila na izradi ovog plana, o kojoj smo imali priliku malo prije da čujemo. Također je udruženje u saradnji sa našim partnerima, ali i sa predstavnicima ministarstva, radilo na izradi nacionalnog akcionog plana, koji se ne odnosi samo na segment obrazovanja, na sektor obrazovanja, i koji ćemo uskoro predstaviti, a odnosi se i na sve ove druge institucije i ustanove koje su ključne u cijeloj priči. I na Ministarstvo rada i socijalnog staranja, i na Ministarstvo zdravlja, i na Ministarstvo unutrašnjih poslova, i na roditelje naravno, i na civilni sektor koji može, vjerujemo, značajno doprinese cijeloj ovoj priči. Do kraja ove godine obaveza škola biće da u informacioni MEIS sistem unose informacije o slučajevima nasilja i počinjenim štetama kao i preduzetim mjerama. Time se kreira značajno žurnija evidencija nego što je to bilo ranije, kazali su iz Ministarstva prosvjete. Novi sistem, kako su objasnili, omogućit će automatski pristup ministarstva podacima koje škole unesu u MEIS. Iz ministarstva su kazali da je planirano angažovanje 30 osoba koje će se baviti suzbijanjem vandalizma i nasilja u onim školama koje se mogu nazvati kritičnim zbog broja učenika ili drugih rizičnih faktora. Iz Ministarstva prosvjete su kazali da je pri tom resoru formiran trajni tim za praćenje pojave nasilja i vandalizma koji će se sastajati kvartalno ili po potrebi.